U Gazi Husrevbegovoj biblioteci u Sarajevu je održano treće takmičenje polaznika škole Hifsa muftijstva Sarajevskog, na kojem je u najtežoj kategoriji Hifs 5 džuzeva pobijedio Muhamed Muhamed. Pa prelijepo se osjećam, ovo za mene mnogo znači. Prvenstveno želim da zahvalim svomu Hafizu Sadruddinu Išeriću, uvaženom muftiji škole Hifza islamskoj zajednici. Ovo za mene puno znači, drago mi što smo se družili, takmičili pa neki pobjedili. Za takmičenje naravno treba puno truda, ponavljanja i ulaganja. Predsjednik ocjenjivačke komisije Hafiz Mensud Đulović kazao je da su takmičari pokazali izuzetan nivo znanja u tečvidu i hifzu Kur'ana. Naglasio je da se radi o osnovnoškolskom uzrastu koji će imati priliku da u narednom periodu radi na poboljšanju izgovora harfova, tečvidu i hifzu Kur'ana. Ovo danas čemu smo mi prisustvovali kao članovi komisije je u stvari bio samo jedan vrhunac toga neumornog rada entuzijasta i kolega i mama koji kroz školu Hifsa Kur'ana muftijstva Sarajevskog, dakle, uporno provode vrijeme i druže se, dakle, sa mladim ljudima, sa djecom osnovnoškolskog uzrasta, srednjoškolskog uzrasta, gdje kod njih nastoje izgraditi ljubav prema Kur'anu i razviti jedan poseban odnos kroz put i način učenja Hifsa Kur'ana i Kerima. Koordinator škole Hifsa muftijstva Sarajevskog Hafiz Sadruddin Išerić je naglasio da je takmičenje prilika da se naučene stranice utvrde. U samom procesu učenja, kako je kazao, učestvuju kako takmičari, tako i njihove porodice i muhafizi u školama Hifsa. Takmičenje samo o sebi, dakle, nije nam svrha, ali svako takmičenje, recimo dijete u kojoj se takmičilo 5 džuzeva, ono je sada dodatno ti 5 džuzeva ojačalo, što ga sigurno tako ne bi ojačalo da nije takmičenja. I tako i takmičenje iz prvog džuza ili dva džuza, tri džuza, isto i to tako. Dakle, takmičenje je sam dodatna simulacija, isto kao na takmičenju iz matematike i fizike, kaže, ima opštinsko takmičenje. Samo da dijete malo više radi. A nama je bitno onda da dijete kada nauči, da smo 5 džuzeva ili 10, da doista vlada njima dobro, da je siguran, da bi se mogli naći modusa kako ići dalje sa memorisanjem da završimo, recimo. Neposredno prije takmičenja učesnicima se obratio i muftija sarajevski profesor dr. Nedžad Grabus. Između ostalog poručio je da su svi pobjednici, zato što vole, uče i druže se s Kur'anom. A naša stara ulema je govorila, nauči to na pamet, a kasnije će se samo kazati. Kada učimo prve stranice ili prve sure na pamet, možda ne razumijemo, ali beričet Božje riječ, beričet Kur'ana, polako čini nas i naš život blagoslovljenim i omogućava nam da na takav način mijenjamo i sebe i svoju okolinu. Evo zato mi učimo Kur'an. Više od 40 učesnika takmičilo se u 5 kategorija. Hifz Ame Džuza od 1. do 6. razreda, Hifz Ame Džuza od 6. do 9. razreda, Hifz 2 Džuza, Hifz 3 Džuza i posljednja kategorija Hifz 5 Džuzeva.